U utorak od 9 do 15 sati u sali Kulturnog centra u Bihaću bit će upriličeno potpisivanje ugovora o vansudskoj nagodbi za imaoce pravosnažnih presuda iz resora Ministarstva obrazovanja. Almin Hopovac, resorni ministar, zadovoljan je urađenim poslom. Cirka oko 675 ugovora, dakle, samo iz našeg resora, samo iz resora Ministarstva obrazovanja, nauke, kulture i sporta, ukupan iznos koji je planiran u budžetu Unsko-sanskog kantona za isplatu ovih sredstava je 9.200.000 konvertibilnih maraka. Dakle, mi imamo onu konačnu listu, odnosno spisak nakon objavljenog javnog poziva koji je vlada Unsko-sanskog kantona i potvrdila i evo, finaliziramo ovaj posao. Potpisivanje ugovora je organizovano za sve gradove i općine u Unsko-sanskom kantonu ovdje u Kulturnom centru u Bihaću. Prethodno su potpisani ugovori za uposlene u pravosuđu i organima uprave u Unsko-sanskom kantonu, a pri kraju je priprema ugovora za resor unutrašnjih poslova.